Kongres istoričara medicine je prilika da se razmotre aktuelna pitanja, ali i da se podsjetimo velikana koji su stvarali istoriju medicine na ovom tlu. Kongres organizuje Srpsko lekarsko društvo, krovna organizacija svih doktora medicine i stomatologije u Srbiji. 45.527 doktora medicine i doktora stomatologije, mi imamo 47 podružnica i 62 sekcije. Jedna podružnica isto ovde u Vranju, a sekcija za istoriju medicine održava svoj 15. kongres, evo po drugi put ovde u manastiru Prohor Pčinjski. Prvi je bio 2011. Bez prošlosti nema ni budućnosti, a bez korena nema ploda, objašnjava ideje oko organizovanja ovog stručnog skupa predsjednik organizacionog odbora, rođeni Vranjanac, profesor dr. Dragan Mikić. Mi se s društvom trudimo, mada to ne ide tako lako, zato što naša grana, odnosno sekcija za istoriju medicine, ne donosi nikakav poseban profit. Ali zašto sam ja posebno ponosan što je ovde? Donosi ono što je najvažniji profit, a to je duh, rodoljublje, ljubav prema otadžbini, ali i prema rodnom kraju i naravno ljubav i poštovanje prema onima koji su pre nas živeli. Na svečanom otvaranju kongresa prisutnima se obratio i gradonačelnik Vranja dr. Sloboda Milenković, koji je podsjetio na život i delo doktora Vukašina Antića, čuvenog hirurga, kome je velika ljubav bila upravo istoriografija, zbog čega mu je posthumno dodeljena nagrada dr. Vladan Đorđević na predlog Srpskog lekarskog društva. Ljudi poput ovog vrsnog lekara, osim što su pružali nesebičnu ljubav prema pacijentima, bili su i vizionari, u pravom smislu te reči. Ljudi koji su znali da moramo istraživati i poštovati istoriju, jer je ona nedvosmisleno neodvojivi deo medicine. Ovogodišnja nagrada Srpskog lekarskog društva za doprinos proučavanju istorije medicine uručena je profesoru doktoru Draganu Mikiću, dok su povelje za saradnju u organizaciji manifestacije, između ostalih, dodeljene i episkopu Vranjskom Pahomiju i gradonačelniku Vranja doktoru Slobodanu Milenkoviću. Tokom svečanosti otvaranja, svoj nastup sa blokom pesama iz ovog kraja imao je i pevač Branimir Stošić Kace. Radni deo kongresa nastavljen je prikazivanjem dokumentarnog filma Menš o doktoru Ludvigu Hiršfeldu, promocijom knjige doktorke Marine J. Janjić, Lekari Vranjanci školovani na evropskim univerzitetima, i otvaranjem izložbe o doktoru Milanu Nikoliću. 15. kongres istoričara medicine trajaće do petka 14. juna. Blaga duša, hej, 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 hej.